dnevnog reda, od kojih su nam nekako tri najznačajnije, od njih opet jedna najbitnija za sve građanke i građane grada Tuzle. To je tačka broj 1 bilo razmatranje prijedloga odluke o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora centralnog grijanja DD Tuzla o izmjenama i dopunama tehničkih uslova za priključenje na sistem daljinskog grijanja i isporuku toplotne energije. Dakle, što se tiče ove tačke, direktorica, nadzorni odbor i menadžment naš centralnog grijanja će dati detaljnije obrazloženje, ali u principu se radi da se kroz ovu odluku se obezbijedilo dalje sigurno funkcionisanje i snabdijevanje te održavanje sistema centralnog daljinskog grijanja, te su napravljeni novi tehnički normativi koji će smanjiti cijenu priključaka, dakle, individualnih stambenih objekata na sistem centralnog daljinskog grijanja, a što u konačnici ima benefite za sve građanke i građane grada Tuzle. Tačka 3 je razmatranje prijedloga odluke o dopunama odluke o visini zakupnine za stanove u vlasništvu grada Tuzle i stanove na kojima grad Tuzla ima pravo raspolaganja. Također je jedna veoma bitna tačka koju smo razmatrali, jer smo ovdje uveli nove kategorije naših građanki i građana koje po subvencioniranim cijenama mogu da koriste prostore, dakle, stanove u vlasništvu grada Tuzle koje imaju na zakup, tako da smo tu izmijenili član 3 stav 1, dakle, za korisnike stana koji je pripadnik boračke populacije, civilna žrtva rata, logoraš, osoba sa invaliditetom, žrtva nasilja u porodici je sada cijena zakupa jedna konvertibilna marka bez obzira na njihovu visinu primanja. Mislim da smo obuhvatili ove kategorije koje su značajne za naš grad i za čitavu širu društvenu zajednicu, da i na ovaj način pokažemo empatiju prema građankama i građanima koji su u stanju bilo kakve potrebe i da im, evo, spustimo zakupninu prostora, a to je jedna konvertibilna marka po metru kvadratnom. I treća tačka koja je veoma bitna, ako ne i najbitnija, koja se usvaja u toku godine, jeste budžet grada Tuzle za 2024. godinu, a prije toga smo razmatrali i rebalans za 2023. godinu. Ovaj rebalans je bio, dakle, u uvećanju prihoda za iznos od 333.000 konvertibilnih maraka, tako da je u konačnici budžet za 2023. godinu iznosi nešto malo više od 80 miliona konvertibilnih maraka.